sportska disciplina street workout je kombinacija gimnastike i akrobatike na otvorenom, a atrakcija je glavna karakteristika ovog sporta. Bazične vježbe street workouta su sklekovi, čučnjevi, zgibovi, propadanja i penjanja. Kao otpor koristi se vlastito tijelo, a prilikom izvođenja nekih vježbi mogu se dodati težine u obliku tegova za noge, trening prsluka i sličnih rekvizita. U okviru aktivnosti obilježavanja krsne slavi Dana opštine Ilindana u Sokocu je održano takmičenje u street workoutu pod nazivom Vježbajmo zajedno, pokreni se za mir. Cilj projekta je uključivanje djece sa rizikom u društvena dešavanja. Solidarnu grupu Sokolac čine ustanove, organizacije, institucije koje prije svega imaju za cilj da stvore multidisciplinarni intersektorski pristup u zbrinjavanju djece koja su pod rizikom. Prije svega, znači, naš akcioni plan Solidarne grupe usvojila je Skupština opštine Sokolac i svi projekti koji su akcionom plan, njih 22, koji će pomoći djecu koja su pod rizikom, opština je osigurala pomoć i podršku od 1/4 sredstava. Ovaj projekat koji danas se održava u opštini Sokolac je ispred udruženja mladih Mobilijar koji podržava USAID i prije svega opština Sokolac, sportsko društvo Glasinac i plesni klub Nika. Danas imamo da vidimo mlade iz Sokoca, Tuzle, Doboja, Pala u 5 disciplina, a imat ćemo u revijalnom dijelu da vidimo i članice plesnog kluba Nika. Prije svega ovaj projekat jeste, znači, da bi se djeci koja su pod rizikom pokazalo da postoje i druge mogućnosti u našoj opštini, kao recimo jedna od tih mogućnosti jeste, znači, i vježbanje i teretana na otvorenom, i kasnije će ovi momci koji se takmiče i da djeci koja žele da im pokažu i objasne neke od pojedinih pokreta, poteza i načina koji uopšte oni mogu zapravo da vježbaju u svoje slobodno vrijeme. Prema riječima ljubitelja ovog sporta koji su u Sokolac došli iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, u ovaj način vježbanja mogu se upustiti apsolutno svi, bez obzira na pol, fizičku spremu i godište, a bitna je samo dobra volja. Značan je jer mladi usporava na pravi put, sklanja ih sa ulica, tako da mogu da se nauče o zdravom načinu života i svemu. Mogu da se tako družimo zajedno i nova prijateljstva osnovamo. Ovo je veoma specifičan sport, znači od danas sve više omladine počinje da se bavim ovim sportom zato što je besplatan. Znači, ne treba se izdvajati nikakve pare, treniramo na otvorenom, na ulicama, družimo se, dolazimo ovako na neka okupljanja, sve sami finansiramo, trudimo se da ispoštujemo svakoga i sve ostale kolege iz drugih gradova, da dolazimo mi kod njih, oni kod nas, da se što više ljudi aktivira u ovaj sport. Ovaj događaj je značajan po tome što, da kažem, pokušava da spoji različitosti. Zbog čega misliš da ovaj sport može uticati na to? Pa zato mislim da je ovaj sport veoma društven. Znači, svako svakoga bodri, pomažemo jedni drugima, dajemo savjete u vezi treninga, tako da nacija i religija nije uopšte neka prepreka ovom sportu. Drago mi je što se organizovao ovakav skup ovdje u Sokolcu. Kako sam čuo, ovo je drugi put da se održava. Nadam se da će to biti svake godine i doćemo sljedeće godine sigurno. Pa ovaj projekat je veoma značajan zato što mladi se sklanjaju s ulice i počinu da zdravije žive i treniraju. Mislim da će pravljanje ovakvih parkova i ovakvih skupova biti manje huligana. Ovaj projekat podržala je i opština Sokolac. U susretu obilježavanju krsne slave i dana opštine Ilindana, načelnik Milovan Bjelica osvrnuo se na niz manifestacija koje će biti održane u sklopu obilježavanja. Sigurno da je ovo velika stvar za našu opštinu. Evo, ovih dana imamo i obilježavanje dana opštine, niz manifestacija u organizaciji opštine, od sportskih turnira, kulturnih dešavanja, okupljanja mladih, mladima organizujemo i koncerte, a u sklopu svega ovoga, evo vidite, danas imamo i, kad je u pitanju ovo današnje druženje, tim ovaj Mobilijar i Probudućnost, i USAID, tako da je opština Sokolac sa ovim želi da pošalje poruku da je otvorena opština, da je opština za saradnju svim vidovima i svim oblicima, i kad je u pitanju međunacionalna trpeljivost, to jeste tolerancija, da se različitosti prevazilaze, da idemo naprijed sve u svrhu boljeg života
na ovim prostorima, prostorima Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i kompletnoj naše ove regije Balkana. Mi smo već 2014. godine potpisali jedan sporazum sa američkom organizacijom USAID, tako da smo ušli u taj projekat pro budućnosti, a prije toga naš blaženo počivši mitropolit Nikola je pokrenuo jednu priču oko formiranja međureligijskog vijeća i ovo sve traje u kontinuitetu. Ja sam juče imao jedan svečani prijem kad je u pitanju opština Sokolac u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u Zemaljskom muzeju zbog stavljanja pod zaštitu svjetske baštine naše jedine nekropole u Luborić polju, gdje su bili prisutni brojni diplomati koji se nalaze u Sarajevu i predstavnici ambasada Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Amerike, Francuske, Njemačke, Švedske, uglavnom svi su većinom bili dole prisutni, razgovarali smo i to je sve u sklopu ovih svih aktivnosti koje se mogu podvesti pod ovo i baš ove godine mi je drago da je se ovo dešavaju u Sokocu, ima omladine sa svih strana iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i želim da se dobro osjećaju, ugodno osjećaju i da ponesu lijepe uspomene s ovog našeg mjesta, zdrave Romanije, zdravog Sokoca i nadam se da će svi poželjeti da i narodni put se pojave ovdje, da se rado sjećaju Sokoca i da dolaze ovdje. A što se tiče ove manifestacije, znači evo vidjet ćemo, malo će danas učesnici nas tupati, sigurno posle toga će se družiti zajednički, proširivati svoja prijateljstva i druženje. Iako je teška ekonomska situacija, privredna situacija, sve, ali život mora ići dalje. Mi dosta ulažemo napora da sve ove aktivnosti održimo, sve ove manifestacije. Sigurno kad je u pitanju i motoskup danas i finalni utakmice turnira Ilindan Festa u odbojci, u košarci, u malom nogometu, koji su bili posjećeni ovih desetak dana, gdje već traje ta manifestacija. Svaku večer blizu 1000 posjetilaca, a večeras mi očekujemo 4-5 hiljada prisutnih na ovom koncertu koji se održava u čast opštine i dan opštine Sokolac, a sigurno i uz manifestaciju bajkera, motocross i završnice turnira. Znači sve smo spojili u jedno, da okupimo mladost i budućnost na jednom mjestu i da bar ono, da zaboravimo sve one probleme koje imamo. Jeste da je nedovoljno sve ovo, ali kada se ne može više, znamo da imamo problem sa zapošljavanjem, sa radnim mjestima, ali što se tiče saradnje sa svim udruženjima, sportskim organizacijama, isto tako kao i sa motoklubom, opština Sokolac ima jednu korektnu saradnju i stalno je na usluzi i daje maksimalnu podršku ne samo motokrosu nego svim ostalim, a sigurno to su zdravi momci, dobri momci koji su u motokrosu i ja im želim svaku sreću kad i na putu kad idu na druženja i ovo i želim da i ova bez ikakvih incidenata, problema ili ne daj Bože nekih nesreća prođe i da se živi, zdravi, vrati svi svojim kućama jer dolaze sa svih strana prostora bivše Jugoslavije pa i šire. Takmičenje je održano na nedavno napravljenoj teretani na otvorenom kod sportske dvorane u Sokocu. Projekat Vježbajmo zajedno, pokreni se za mir realizovan je na inicijativu Udruženja mladih Mobilijari Sokoca u saradnji sa sportskim društvom Glasinac, a podržao ga je osim opštine Sokolac i USAID.
I gotta feel right. It feels like that I'm all right now, and I'm so good.